U dvodnevnoj oproštanoj posjeti Novom Pazaru boravi koordinatorka Turske agencije za saradnju i koordinaciju u Srbiji, Čagla Gjultekin Tošbat. Ona je tokom dana imala više odvojenih susreta sa zvaničnicima Novog Pazara i predstavnicima institucije sa kojima su u minulom periodu realizovani važni projekti za građane Sandžaka. Gjultekin Tošbat najprije se susrela sa gradonačelnikom Novog Pazara Nihatom Biševcem i njegovim saradnicima. Konstatovano je da je saradnja bila uspješna te da su svi građani Novog Pazara prepoznali značaj realizacije svakog projekta u minulom periodu.